Vijesti Radio Astra. Predsjednik Kosova Fatmir Sediju ponovio je da kosovske vlasti sa Beogradom mogu razgovarati o svemu osim o statusu Kosova. Sa Srbijom možemo da razgovaramo o svim temama koje su od interesa za dvije susjedne zemlje, ali nikada o pitanjima nezavisnosti Kosova, rekao je Sediju. On je pozvao predsjednika Srbije Borisa Tadića i ostale zvaničnike iz Beograda da se distanciraju od grupe koje podstiču napetost i nasilje u sjevernom dijelu Kosova. Tokom govora u kosovskom parlamentu koji su bojkotovale neke od opozicionih partija, Sediju je optužio predstavnike Beograda da su pokušali da posljednje događaje u Mitrovici prikažu kao posljedicu proglašenja nezavisnosti Kosova. Predsjednik Kosova je ocijenio da su ideje o promjeni granica uvijek opasne, a posebno na Balkanu. Zagovornici takvih ideja treba da znaju da bi takav eksperiment otvorio Pandorinu kutiju za cijeli Zapadni Balkan, jer bi se takva pitanja lako mogla otvoriti u svim državama ovog regiona, kazao je Sejdiju. Premijer Kosova Hašim Tači izjavio je u ponedjeljak da se sa Srbijom može razgovarati samo o tehničkim pitanjima, ali prije toga srpski predsjednik Boris Tadić mora da se pokloni žrtvama koje je Srbija počinila na Kosovu i zatraži izvinjenje od kosovskog naroda. Predsjednik kosovske vlade je ponovio još jednom da je Kosovo opredeljeno za uspostavu dobrosusjedskih odnosa sa svim državama u regionu, uključujući i Srbiju. Premijer Tači je poručio predsjedniku Srbije Borisu Tadiću da uhapsi ratne zločince kao što je Ratko Mladić, rekavši da sa Mladićem na slobodi Srbija ne može imati euroatlantsku perspektivu. On je također kategorički odbacio mogućnost promjene granica Kosova. Šef kosovske izvršne vlasti je rekao da se nakon savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde očekuje nova etapa razvoja Kosova. Skupština Kosova je na svojoj jučerašnjoj plenarnoj sjednici usvojila 5 nacrta zakona, uključujući nacrt zakona o izmjeni i dopuni zakona za budžet Kosova za 2010. godinu i izmjenu i dopunu zakona o poreskim normama akciza na Kosovu. Ovaj nacrt zakona je usvojen sa 71 glasom, dok su 15 poslanika bila protiv, a 5 uzdržana. Prije usvajanja u cijelosti na zahtjev Komisije za budžet i financije, Skupština je usvojila rebalans budžeta za 3 budžetske organizacije za 2010. godinu. Ustavni sud, Centralnu izbornu komisiju i Kosovski odbor za kulturno nasljeđe. Rebalans kosovskog budžeta je usvojen većinom glasova, nakon što je u Skupštini procesuiran i nacrt zakona za Prištinu, a to je bio uslov za poslanike LDK da glasaju za rebalans budžeta. Poslanici su usvojili i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona za poreske norme akcize na Kosovu, kojem se je protivila opozicija. Glavni prioritet vlade Kosova je uspostava reda i zakona na cijeloj teritoriji Kosova usvajanjem zakona koji su u skladu sa kriterijumima Evropske unije, kazao je zamjenik premijera Kosova Hredin Kuči na zajedničkom odboru za vladavinu prava. Potpredsjednik kosovske vlade se je usredsredio u svom obraćanju uglavnom na aktivnosti vlade u oblasti pravosuđa i na usvojene zakone. On je rekao da je dinamika rada kosovskih institucija pozitivno ocijenjena i od strane međunarodnih mehanizama i Brisela. Dok je šef Euleksa Ivde Kermabon osudio posljednje incidente u Mitrovici i ponudio pomoć Euleksa policiji Kosova u istragama tih incidenata. Na ovom sastanku je također rečeno da je vlada Kosova u potpunosti voljna da surađuje sa Euleksom. Međunarodna civilna kancelarija na Kosovu zatražila je od Srbije i kosovskih vlasti da se suzdrže od izjava koje bi mogle prouzrokovati zabrinutost kod stanovnika Mitrovice. Ovaj zahtjev dolazi nakon nedavnih događaja na sjeveru i nakon raznih izjava o ovim događajima. Glasnogovornik Međunarodne civilne kancelarije Andy McGiffy izrazio je uvjerenje da političke izjave izazivaju uznemirenost u narodu i nisu u službi stvaranja potrebnog ambijenta, kako je kazao on, za demokratski napredak. Odgovornost je na svima predstavnicima međunarodnih organizacija i vlada, liderima zajednica da rade na stvaranju demokratskog okruženja. Ovaj ambijent nema potporu ukoliko ljudi govore stvari koje prouzrokuju zabrinutost i neprilike. Dakle, odgovornost leže na svima, niko nije izuzet, izjavio je McGiffy. Izjava predsjednika kosovske vlade za slanje specijalne policijske jedinice na sjeveru Kosova nakon posljednjih incidenata izazvala je oštre reakcije u Beogradu. Najava jedne takve ideje ocijenjena je od srpskih vlasti kao otvorena prijetnja ratom. Premijer Crne Gore Milo Đukanović potvrdio je da se u nedjelju u Budvi sastao i razgovarao sa Hašimom Tačijem, premijerom Kosova, uz objašnjenje da je riječ o neformalnom susretu. Za vrijeme ručka koji sam imao sa prijateljima iz Ljubljane, u istom restoranu se zatekao premijer Kosova sa suradnicima koji je bio na proputovanju sa Croatia samita u Dubrovniku ka Prištini, dodao je Đukanović. Na pitanje novinara da li će taj susret uznemiriti duhove u Beogradu, Đukanović je odgovorio zašto bi. Sa zvaničnicima Kosova ne srećem se prvi put.
sa Tačijem, predsjednikom Kosova i drugim važnim ljudima koji vode politiku Kosova, sretao sam se na važnim političkim skupovima. Crna Gora je priznala Kosovo i prema tome ovo je samo jedan dosledan i odgovoran odnos prema našim međunarodnim obavezama. Đukanović dodaje da nema teritorijalnih sporova između Crne Gore i Kosova. Poslanik i predsjednik Demohrišćanske stranke Srbije Vladan Batić danas je saopštio da bi Srbija, ukoliko joj se ponudi podjela Kosova, trebalo da zatraži da se sjeverni deo pripoji Srbiji, a da velike srpske enklave i manastiri na Kosovu budu eksterijalizovani i praktično pod jurisdikcijom Srbije. Treba zatražiti da preostale opštine u kojima žive Srbi budu sa najvišim stepenom autonomije i da imaju specijalne veze sa Srbijom, navodi se u Batićevom saopštenju. Znam da za razne dežurne patriote ovo zvuči jeretičko i zato ih pozivam da izađu sa svojim ostvarivim prijedlogom, a ne mitovima i legendama, jer od toga se ne živi, konstatovao je Batić. Jedinica kosovskih bezbjednosnih snaga za deminiranje započela je juče prvu akciju humano deminiranje u selu Miljaj u regionu Hasak od Prizrena, uklanjajući neeksplodirana sredstva koja predstavljaju opasnost za civilno stanovništvo. Simboličnom detonacijom započeli su radovi kompanije za deminiranje na prostoru oko kuća u selu Miljaj. Ovo selo je odabrano kao prioritet za početak ovih akcija deminiranja, jer se uslijed neeksplodiranih mina stanovnici ovog sela od ratnog perioda ne mogu vratiti svojim kućama. Ministar kosovskih bezbjednosnih snaga Fehmi Mujota je nakon upućivanja pohvale pripadnicima jedinice za deminiranje u prisustvu medija govorio o velikom značaju kojeg ima ova akcija čišćenja mina. Ministar Mujota je potvrdio da su do sada osposobljena 75 pripadnika kosovskih bezbjednosnih snaga za deminiranje. On je ovom prilikom zahvalio KFOR-u i NATO-u na dobroj suradnji, treniranju jedinica za deminiranje kao i konkretnoj pomoći u odgovarajućoj tehnici i opremi. 50-godišnji kosovski Albanac Hajdar Kosumaj, koji živi na sjeveru Londona, optužen je za dva ubistva počinjena u Londonu za dva dana. On je osumnjičen za ubistvo biznismena sa Kosova Nezira Golejna, kao i Osmana Grbića 8. i 9. jula. Njemu se na teret stavlja i pokušaj ubistva još jedne osobe, kao i drugih prekršaja u vezi vatrenog oružja, prenosi BBC. On će se pojaviti u sudu u Westminsteru kasnije. Protiv njega su podignute još tri optužnice za ilegalno posjedovanje oružja. To su bile vijesti radija Astra, srdačan pozdrav od ekipe, ostanite uz naš radio. Do slušanja.